Poštovani gledaoci, dobar dan. Gledate vijesti u 16 časova i 30 minuta. Na početku izdvajamo teme dana. Dodik sa Čavušoglom o političkim pitanjima i ekonomskoj saradnji. Višković i Idreu o otvaranju aviolinije Banja Luka Krf. Pokret za pravdu i nered kapitulirao i prije izbora. Bazen Banje spremno dočekujemo novu sezonu. Trebinje obilježen svjetski dan dobrovoljnog davalaštva krvi. Dragoljub Šarenac rekorder po darivanju krvi. Danas promjenljivo, temperatura malo niže nego juče. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik rekao je da će danas razgovarati sa ministrom inostranih poslova Turske Mevlutom Čavušoglom o aktuelnim političkim pitanjima kao i pitanjima ekonomske saradnje. Stigao sam u Istanbul gdje imam niz sastanaka u vezi sa projektima putne infrastrukture kao što su autoputevi koji treba da povežu Bijeljinu i Brčko, Višegrad i Istočno Sarajevo i Višegrad i Trebinje, objavio je Dodik na Twitteru. Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković razgovarao je danas na Krfu sa gradonačelnicom Meropi Idreu. Prethodno je održan sastanak sa guvernerkom regije Jonska ostrva Rodica Garapolu. Višković je tokom razgovora sa guvernerom Jonskih ostrva izrazio opredjeljenost vlade i političkog rukovodstva Srpske za evropski put, naglasivši da pod izgovorom ispunjavanja uslova za prijem u Evropsku uniju često pokušava mijenjati ustavna struktura Bosne i Hercegovine. Vlasti Republike Srpske otvorene su za dijaloga na putu evropskih integracija s obzirom na jasno iskazanu volju pridruživanja Evropskoj uniji, ali isto tako očekuju ravnopravno uvažavanje argumenata i pozicije Republike Srpske, rekao je Višković. Tokom sastanka razmotrene su i mogućnosti za unapređenje međusobne saradnje u oblasti ekonomije, kulture i turizma, a predstavnici Jonskih ostrva pozvani su u uzvratnu posjetu Republici Srpskoj, gdje bi bili u prilici da predstave svoje turističke i privredne potencijale, saopšteno je iz Biroa vlade za odnose s javnošću. Višković boravi u višednevnoj radnoj posjeti Grčkoj, gdje će se sastati sa predstavnicima više grčkih institucija, privrednicima i privrednim udruženjima. Juče je posjetio Srpsku kuću na Krfu i položio vijence na spomen obilježje srpskim vojnicima na ostrovu Vido. U Solunu će razgovarati sa gradonačelnikom, rektorom Aristotelovog univerziteta i predstavnicima kompanije Alumil. Posjetit će predstavništvo Republike Srpske i položiti vijence na srpskom vojničkom groblju na Zejtilinku. Kolegijum Narodne skupštine Republike Srpske sutra na telefonskoj sjednici treba da utvrdi prijedlog dnevnog reda i termin održavanja posebne sjednice parlamenta. Predsjednik Narodne skupštine Nedeljko Čubrilović sazvao je za 10 časova sjednicu kolegijuma, nakon koje je predviđeno saopštenje. Najavljeno je ovo iz skupštine. Ljetna sezona na Trebinskim bazenima zvanično počinje sutra 15. juna. Na bazenima Banje u toku su završne pripreme kako bi što bolje dočekali rekreativne plivače. Cijene karata ostaju nepromijenjene, odnosno 2 konvertibilne marke za odrasle i djecu stariju od 10 godina. Za djecu od 3 do 10 godina cijena je 1 konvertibilna marka, a za mlađe od 3 godine ulaz na bazen je besplatan. Radno vrijeme bazena za sve rekreativne plivače je od 11 do 18 časova svakog dana, dok je u noćno kupanje planirano u periodu od 20 do 22 časa. Kraj školske godine, toplo vrijeme i čišćenje bazena najavljuju da je ljeto pred vratima. Na otvorenom bazenu Banje javne ustanove Bazeni Trebinje privode se kraju pripreme za sutrašnje otvaranje olimpijskog bazena. Ako sutra otvaramo onaj olimpijski bazen, sve je spremno za otvaranje. Mi još uvijek radimo na nekim završnim finesama, ali ona u suštini sve je spremno. Radno vrijeme ona olimpijskog bazena od 11 do 18 za rekreativce i noćno kupanje od 20 do 22 časa. Kao i do sada, cijene karata ostaju nepromijenjene, odnosno cijena ulaznica i dalje ostaje simbolična, kao i cijene plažnog mobilijara, odnosno ležaljki i suncobrana.
Zahvaljujući podršci hidroelektrana Trebišnjice i grada Trebinje, cijene ulaznica za građanstvo će ostati promijenjene. Ležaljke su također ponudi i ove godine, bit će cijena dvije konvertibilne marke po komadu. Iz ove javne ustanove poručuju da će u ljetnom periodu rekreativci moći da koriste samo otvoreni bazen, dok je zatvoreni bazen u ljetnim danima zatvoren za rekreativne plivače. Osim za sportske klubove koji su zainteresovani da svoje pripreme obave upravo na zatvorenom bazenu u gradu na Trebišnjici. Vidomira Parežanina, dugogodišnjeg prijatelja i partijskog saborca, Nebojša Vukanović je nakon 8 godina zajedničkog djelovanja isključio iz Pokreta za pravdu i red samo zbog toga što je u jednom momentu iznio svoj lični stav koji se nije dopao lideru pokreta, te koji on nije aminovao. Da je u redovima opozicije, konkretno u Partiji za pravdu i red, veliki raskol i problemi, govore i dešavanja nakon tribine opozicije održane prije par dana u Trebinjskom kulturnom centru. Nakon održane tribine, dugogodišnji istaknuti član ove političke partije, Vidomir Parežanin, na svom Facebook profilu prokomentarisao je govore svih opozicionara, što ga je na kraju koštalo i članstva u ovoj stranci. Poziv da prisustvujemo ovoj tribini sam posebno dobio od uglednog člana PDP-a iz Trebinja i sa zadovoljstvom sam se odazvao pozivu. Ovom prilikom ću izneti svoje lične utiske i stavove koji ne odražavaju a priori i stavove Pokreta za pravdu i red kome pripadam, napisao je Parežanin na svom Facebook profilu. Iako je Republika Srpska slobodna i demokratska zemlja, prema Vukanovićevom reagovanju ne smije se iznositi lični stav, ma kakav on bio. Svog dugogodišnjeg prijatelja i stranačkog saborca izbacio iz svoje političke stranke, jer je samostalno prokomentarisao dešavanja, bez da je dobio njegov amin. Baš sam ljut na Parežanina i ovo je crvena linija jer sam 100 puta rekao i njemu i ostalima da ne rade ovakve stvari bez potrebe i ne mogu jasno nositi odgovornost za njegovo privatno mišljenje sa kojim nemam veze. Zbog ovakvih stvari sam se zahvalio više saboraca na saradnji i nažalost sada i sa Vidomirom Parežaninom jer ko ne poštuje dogovor ne može biti dio tima, prokomentarisao je Vukanović gore spomenutu objavu. Da stvari idu prema usijanju govore i brojni komentari ispod objave Vidomira Parežanina. Pa je tako još jedan stranački komentator Vukanovićeve partije, izvjesna Gordana Aćimović, pokušala da isprovocira Parežanina na krajnje komičan način. Meni djeluje da ste vi poprilično opsjednuti Nebojšom. Previše subjektivna analiza. 100 puta sam rekao Vidu Parežaninu i ostalim koji me podržavaju da ne pišu bez potrebe ovakve observacije. Ne doprinose ničemu, ali nažalost uzalud apelujem i govorim i baš sam ljut zbog ovakvih nepotrebnih tekstova kojima se previše daje pažnje. Problem je što nemam dovoljno poštovanja od kolega u opoziciji, što me gledaju kao problem, a ne rješenje, i što se ignoriše puls i volja naroda, prokomentarisao je Vukanović. Valjda se zalažemo za slobodu izražavanja, to bi trebalo da budu krajnji ciljevi demokratije. Ja sam izneo duboko lični stav koji nije odraz stava Pokreta za pravdu i red. Znam da istina boli više od bilo kakve patološke bolesti, ali znam isto tako i uveren sam da je to veoma delotvorno za demokratizaciju društva uopšte uzevši. Iako je prvobitno izgledalo da se Vukanović i Gordana Aćimović slažu u stavovima i mišljenjima, situacija i tu dolazi do preokreta. Pa je tako došlo i do verbalnog sukoba između njih dvoje, što je izazvalo još veću lavinu komentara na ovoj društvenoj mreži. Neću javno da se raspravljam bez potrebe, ali dovoljna je provokacija otići za 8. mart u restoran kod dekana Tarane koji radi besplatni catering za kampanju rođaka Luku Petrovića, koji me pljuva, tuži i uzeo 3.500 maraka, ali ovdje ću stati. Evo, ne treba ni vodu s česme piti jer je direktor vodovoda iz SNSD-a. Pa za Boga miloga, ja se s tim stvarima ne mogu baviti.
Izborna godina jeste, predizborne kampanje polako ulaze u finalizaciju, ali je pitanje sa čim i kako će Vukanović izaći na izbore i da li će uopšte izaći. Čemu se nadati i šta očekivati, veliko je pitanje za Nebojšu Vukanovića. Kada nemaš stabilnost i podršku svojih stranačkih partnera, šta možeš očekivati od naroda? Danas se obilježava Svjetski dan dobrovoljnih davalaca krvi. Tim povodom ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić posjetio je Zavod za transfuzijsku medicinu Republike Srpske. On je izrazio zadovoljstvo jer je prošle godine za 5.000 doza povećano dobrovoljno davalaštvo krvi u Srpskoj, napominjući da je procenat ljudi koji daruju krv 66%. Svjetski dan dobrovoljnih davalaca krvi prilika je da se svima koji su darovali krv izrazi zahvalnost na njihovoj humanosti i solidarnosti. Iz Zavoda za transfuzijsku medicinu Republike Srpske ističu da je dobro organizovana služba za transfuziju značajna za normalno funkcionisanje zdravstvenog sistema, te da svemu tome značajno doprinosi i dobro organizovana mreža za prikupljanje krvi od dobrovoljnih davalaca. Također ovo prilika i da skrenemo pažnju mladim generacijama na važnost i značaj obezbeđivanja adekvatnih rezervi krvi koje su potrebne i za liječenje porodilja, beba, hitno ugroženih pacijenata, za brojne hiruške intervencije kao i za liječenje hroničnih pacijenata. Da je dobrovoljno davanje krvi human gest kojim se spasavaju ljudski životi, najbolje znaju iz udruženja dobrovoljnih davalaca krvi grada Banja Luka, odakle također pozivaju građane da se u narednom periodu u što većem broju odazovu i daruju ovu dragocjenu tečnost. Želim da vam se zahvalim ispred udruženja i u svoje lično ime što sam dobio danas priliku da čestitam Svjetski dan dobrovoljnog davanja krvi svim dobrovoljnim davalcima širom Republike Srpske, da njenim građanima napomenem da je dobrovoljno davanje krvi jedan humani gest kojim se spašavaju ljudski životi i da ih pozovem da se u narednom periodu odazovu u što većem broju. Zbog svega navedenog, neophodno je uložiti napore u dalji razvoj transfuzijske službe u Srpskoj, prije svega u regiji Istočnog Sarajeva, kaže ministar zdravlja Alen Šeranić. On je rekao da resorno ministarstvo ima dobru saradnju sa zavodom, te da se zajedničkim naporima trude da unaprijede rad transfuziološke službe koja osim prikupljanja krvi podrazumijeva i pripremu krvi za različite terapijske i dijagnostičke potrebe savremene medicine. Razgovaralo se i o nekim izazovima koji slijede za transfuzijsku medicinu sa aspekta prikupljanja krvi i svakako regulisanja i određenih terapijskih momenata kod djece, da mislim na djecu koja boli od hemato-onkoloških oboljenja i pripreme krvi za takvu vrstu terapije, kao i za samu kardiohirurgiju, evo, koja će uskoro krenuti u punom kapacitetu da radi u Republici Srpskoj, gdje su potrebe krvi stvarno velike. Šeranić i Guzjanova su u zavodu dali krvi, na taj način dali doprinos obilježavanju Svjetskog dana dobrovoljnih davalaca krvi. A Svjetska zdravstvena organizacija je 14. juni proglasila Svjetskim danom davalaca krvi u čast Nobelovca doktora Karla Landsteinera, rođenog 14. juna 1868. godine, koji je razvio sistem određivanja krvnih grupa. Ovaj dan obilježen je i u Trebinju, darivanjem tečnosti koja život znači, ali i podsjećanjem na Persidu Kočišević, osnivača službe za transfuziju krvi u Trebinju, ali i sve poginule i umrle dobrovoljne davaoce. Nakon polaganja cvijeća na spomenik Persidi Kočišević, osnivaču službe za transfuziju krvi u Trebinju, gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić je upriličio prijem za dobrovoljne davaoce krvi iz Trebinja, ali i prijatelje iz Srbije i Crne Gore. Ispred društva dobrovoljnih davaoca krvi grada Trebinja želim da svim dobrovoljnim davaocima krvi čestitam Međunarodni dan dobrovoljnih davaoca krvi i da još dugo, dugo daraju krv i da još dugo, dugo dana obilježavamo ovaj dan. Naš cilj je da uvijek imamo dovoljno krvi i to je naš jedini cilj, je da obezbijedimo što više krvi i da u našem gradu nikada nedostaje krv. Zahvaljujući ovim humanim ljudima, spašeni su mnogi životi. Svjetski dan dobrovoljnih davalaca krvi 2022. godine odvija se pod sloganom davanje krvi je čin solidarnosti, pridruži se i spasimo zajedno ljudske živote. Što hoće da kaže da ljudska krv kao nezamjenjiv lijek u liječenju mnogih oboljenja i stanja ima ogromnu ulogu u spašavanju ljudskih života, a također želi da se i naglasi kako je važna solidarnost unutar zajednice. I želim da se zahvalim za sveukupnu podršku koju gradska uprava daje ovim najhumanijim aktivnostima.
Da nije takve podrške, sigurno i davalaštvo krvi ne bi bilo tako uspješno. U Trebinju, kako je naveo Šarenac, bilježe značajan porast davalaštva krvi u odnosu na prethodne dvije godine, ali je i potrošnja povećana. Prošla godina je bila druga godina po potrošnji u istoriji Trebinske transfuzije i Trebinske bolnice, a ove godine u dosadašnjem toku u odnosu na isti period prošle godine imamo oko 30% veću potrošnju krvi. Šarenac je ovom prilikom podsjetio da su iza nas dvije teške godine, ali da niko nije izgubio život zbog nedostatka krvi. Ipak uspjeli smo da obezbijemo dovoljno krvi za liječenje svih naših pacijenata i u ovom vremenu, kao i u svim dosadan vremenima, krvi je bilo dovoljno za liječenje pacijenata naše bolnice i niko nije izgubio krv život zbog nedostatka krvi. Daj Bože da ima što manje potreba, ali isto tako da budemo odgovorni u slučaju potrebe da ne nedostaje krvi. U svakom slučaju, hvala svima. Ovo je ogromno odricanje, ovo velika poruka treba da bude prije svega i mladim ljudima, da nam ovi ljudi budu na ponos koji su na više stotina puta čak dali krv u svom životu i da ne slušamo neke priče da li je to štetno ili nije štetno, nego upravo to je veliko djelo, to je humano djelo koje ostaje iza svih nas. U okviru obilježavanja dana dobrovoljnog davalaštva krvi položeno je i cvijeće na spomenik poginulim i umrlim dobrovoljnim davaocima krvi. Povodom svjetskog dana dobrovoljnih davalaca krvi prisjetit ćemo se i čovjeka koji je ovu dragocjenu tečnost darovao više od 150 puta. Sa Dragoljubom Šarencom smo razgovarali u Bileći na Svetosavskoj akademiji kada je i dobio povelju kao zaslužni pojedinac ove opštine. Ja mislim to je da je jedno od najvećih priznanja koje sam do sada dobio. Dobio sam mnoga priznanja od dobrovoljnih davalaca krvi, od predsjednika države, od Međunarodnog crvenog krsta, tako da ne nabranja ta Nikšića, Plužina i nekih drugih još gradova iz Crne Gore, Srbije, ali ovo danas priznanje što primam, ja mislim da je to najveće priznanje koje ja mogu da dobijem i puno je hvala građanima Bileće i odbornicima, čuo sam i to da su jednoglasno bili za mene. Hvala im puno. Šarenac je do sada krv darovao više od 150 puta. Imam upisano 158 puta, koliko je više bilo, pošto sam ja inače bio vozač pa sam dovezao pacijenta često puta i dao krv. Tako nisam imao knjižicu, nije upisano po regiji. U razgovoru za našu televiziju Šarenac se prisjetio i kako je prije skoro 4 decenije prvi put darovao ovu tečnost koja život znači. To je bilo prvi put kad sam darivao krv, to je bilo u armiji u Puli za neka 2 dana, posle toga se porodično je bilo davanje i onda sam vidio da mnogo znači onaj ta krv, uključio sam se tu akciju, bilo nas jedno 5-6 u Bileći svega. I od toga, od 70. godina prošlog vijeka sam uključen u taj volontarizam dobrovoljnog davalaštva krvi. Šarenac je po broju dobrovoljnog darivanja krvi apsolutni rekorder u Istočnoj Hercegovini. Novi virus korona potvrđen je kod 12 osoba, a izvršeno je testiranje 71 laboratorijskog uzorka. Radi se o 4 muškarca i 8 žena, od kojih je 1 mlađe, 5 srednje i 6 starije životne dobi. Prema mjestu prebivališta 9 osoba je iz Banja Luke, 2 iz Mrkonjić grada i 1 iz Doboja. U nastavku slijeda ostale vijesti iz naše regije. Trebinjska policija je okružnom javnom tužilaštvu u Trebinju podnijela dopunu izvještaja o počinjenom krivičnom djelu, a zbog postojanja osnova sumnje da je osoba inicijala MG počinila krivično djelo, lažno prijavljivanje krivičnog djela, on se sumnjiči da je dana 30. maja 2022. godine lažno prijavio izvršenje krivičnih djela razbojništvo, protiv pravno lišenje slobode i krivično djelo nedozvoljena proizvodnja i promet oružja ili eksplozivnih materija. Prema nezvaničnim saznanjima riječ je o policajcu Milošu Grahovcu za kojim se tragalo nekoliko dana dok ga nisu pronašli svezanog pored puta u mjestu Divin.
Predstavnici Razvojne agencije grada Trebinja Tredea učestvuju na petom projektnom sastanku projekta koji se održava do sutra u italijanskom gradu Karpi. Na sastanku će biti prezentovani do sada ostvareni rezultati kako na nivou partnerskih organizacija, tako i na nivou cjelokupnog projekta. Osim toga, razgovarat će se o aktivnostima koje je neophodno realizovati do kraja godine, odnosno do kraja same implementacije projekta. U okviru sastanka bit će organizovane studijske posjete i obilazak kulturno-istorijskog nasljeđa Karpija. U bašti Narodne biblioteke Trebinje sinoć je održano književno veče Dejana Stojiljkovića, jednog od najčitanijih savremenih srpskih pisaca. Autor je više dramskih tekstova i strip scenarija, jedan od scenarista TV serije Senke nad Balkanom. Stojiljković kaže da mu je drago da je po prvi put predstavio svoj književni opus u gradu velikog Jovana Dučića. U sabornom hramu Svetog Preobraženja Gospodnjeg u Trebinju sinoć je održan koncert kamernog hora Smjera za crkvenu muziku i pojanje Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Hor je nastupio pod dirigentskom palicom Rada Radovića, prepoznatljivim i jedinstvenim izvođačem. Hor je oduševio trebinsku publiku i ispunio hrama duhovnim i svetovnim melodijama. Obavještaju se potrošači električne energije koji se napajaju preko DV10 Drežanj, Trtine, Budisavlje, Krekovice, Žunovina, Drežanj, Zasjen, Zovi Do, Lukovac, Bežjeđe, Pirgići, Rakova Noga, Džinov Do, Bare, Studenci, Mokri Do, Dinova Mahala, Kosavača, Salakovići i Lastavica. Da će zbog radova koji izvodi Elektrone Vesinje doći do prekida napajanja električnom energijom dana 17.6.2022. godine u petak u vremenu od 10 do 11 časova. Molimo potrošače da imaju razumijevanja za navedeno beznaponsko stanje. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da se država priprema za tešku zimu i obezbeđuje sve što je potrebno, ali da se na dnevnom nivou javlja po desetak novih problema i da treba imati u vidu da od novembra više nećemo moći da uvozimo rusku naftu. Vučić je rekao da se samo u Obrenovcu danas troši 350 tona mazuta, jer ugalj i dalje nije dovoljno suv i kvalitetan, a da će se na zimu trošiti 7 puta više nego sada. Treba da obezbjedimo mazut, NIS-a nema dovoljno mazuta, pa uvezemo 20.000 tona, pa izračunate da vam treba 120.000 tona za cijelu zimu, naveo je Vučić. Kaže da mazuta pritom nema nigdje i da mora da se uvozi baržama iz Rumunije. Svi žele da im u stanu bude toplo, da mogu da idu u šorcu i majici. Niko neće da nosi džemper zimi u stanu, a niko ne pita kako ćemo da napunimo dovoljno gasa, kako ćemo da obezbedimo 2,7 miliona kubnih metara gasa dnevno samo za gasne elektrane u Novom Sadu, Pančevu i Zrenjaninu. Od 1. novembra mi više nemamo pravo uvoza ruske nafte po trenutno važećim sankcijama, a ko zna kakve će sankcije do tada da budu uvedene, ukazao je Vučić. Šta ako nam se dogodi u rafineriji bilo kakav kvar, gdje ćemo da nabavimo dijelove, napomenuo je Vučić. Možemo trenutno da kopamo 62.000 tona. A treba nam zimi 95.000 do 100.000 tona, kopaćemo možda i 75.000 ili 80.000 tona, a odakle da uvezemo ugalj, kako ćemo da ga prevezemo, kog je kvaliteta, naveo je Vučić. Predsjednik Srbije je dodao i da u regionu neće biti struje i da će je jedino sigurno imati Bugarska zbog nuklearke. Kakvo vrijeme nas očekuje, saznajte u nastavku. Danas poslije podne očekuje se uglavnom sunčano vrijeme. Jedino na krajnjem istoku i jugoistoku će biti više oblaka, gdje će popodne postojati uslovi za poneki kratkotrajni pljusak. Biće toplo sa temperaturom za par stepeni nižom u odnosu na prethodni dan. Vjetar slab do umjeren sjeverni, u Hercegovini umjerena do jaka bura. Maksimalna temperatura vazduha od 22 do 27, na jugu do 29, u višim predjelima od 19 stepeni.
Sutra ujutro bit će vedro vrijeme ili uz malu oblačnost i svježije u odnosu na prethodne dane. Tokom dana će preovladavati pretežno sunčano i ugodno toplo, uz malu dnevnu oblačnost. Vjetar slab, istočni u Hercegovini slaba bura. Minimalna temperatura vazduha od 10 do 15, na jugu do 17 stepeni, u višim predjelima od 8 stepeni. Maksimalna temperatura vazduha od 24 do 29, u višim predjelima od 21 stepen. Bilo je to sve u današnjem izdanju vijesti. Ostanite uz program naše televizije, a mi vam želimo ugodan ostatak dana.